O migrantskoj krizi, vakcinaciji protiv koronavirusa te drugim temama danas smo razgovarali sa Zoranom Tegeltijom, predsjedavajućim vijećem ministara BiH. Razgovarala Amina Zornić. Hvala vam što govorite za ovaj kanal. Gospodine Tegeltija, migrantska situacija u Bosni i Hercegovini nije baš najbolja. Kako je riješiti? Resorni ministar, gospodin Selmo Cikotić, kaže kako on ne može nagovoriti ni Izetbegovića ni gospodina Dodika da riješe migrantsku krizu, a može li to da uradi predsjedavajući vijeće ministara, budući da to jeste nadležnost države? Hvala niti. Ja mislim da gospodin Dodik ni gospodin Izetbegović trebaju da rješavaju migrantsku krizu. Mislim da je i gospodin Dodik u funkciji predsjedavajućeg predsjedništva i gospodin Izetbegović u funkciji člana kolegijuma Doma naroda treba da rade svoj posao onoliko koliko trebaju da se bave migrantskom krizom. Naravno, razumijem mjesto i ulogu i jednog i drugog predsjednika političkih partija ukoliko oni trebaju da učestvuju kada je pitanje politička pitanja. Kada je pitanje migrantska kriza, definitivno Bosna i Hercegovina nije sama koja može to da riješi pitanje. Migrantska kriza je globalno međunarodno pitanje na koje Bosna i Hercegovina nosi prevelik teret, niči zasluženo, da su nekim drugim odlukama doveli Bosnu i Hercegovinu da postalo jedno mjesto koje nosi prevelik broj migranata s obzirom i na površinu i broj stanovnika u Bosni i Hercegovini. To su po najviše kreirali predstavnici međunarodne zajednice i oni koji su kreirali ovu migrantsku krizu. Mi se sa tom krizom zaista borimo i teško, nije nimalo jednostavno. U Bosni i Hercegovini se nalazi broj migranata koji je jednak broj migranata u duplo većim zemljama nego što je sama Bosna i Hercegovina. I mi se u principu, najteže se problem pojavi sa problemom početkom zime. I mi smo zaista u ovom trenutku se ponovo našli u jednom ozbiljnom problemu kada je u pitanju prihvatni centar Lipa, koji je bez ikakve odluke savjeta ministara i bilo koga drugog iz vlasti Bosne i Hercegovine donesena odluka da to bude neki centar za COVID, kako su ga oni nazvali, u šatarsko naselje, a onda ga sad donose odluku o pretvaranju kontejnerskog privremenog prihvatnog centra. Gotovo identičnu situaciju smo imali u prošle godine, samo je bio drugi kamp koji se nalazio na također području opštine Bihać. Ono što je također vrlo interesantno je da sve pregovore sa lokalnom vlašću Unsko-Sanskog kantona, grada Bihaća, oko svega toga, o ulaganjima, u sve to predvodili su predstavnici međunarodne zajednice, da bi sada došlo do te krize kada su vlasti Unsko-Sanskog kantona odustali od tog dogovora, kada je tamo Međunarodna zajednica Evropska unija uložila oko 3,5 miliona eura da bi privremeno osposobila, odnosno da bi privremeno bio otvoren prihvatni centar Bira najduže na 4 mjeseca i da bi se nam u tom vremenskom periodu završio taj kamp u Lipi, da bi stvorio uslove da može da prihvati migrante i da se definitivno taj zatvori kamp u Biri u Bihaću. To je sad dovelo do velikih poremećaja, velikih problema. Tamo je ostalo mali, još uvijek relativno mali broj migranata, jer je u pojedinom periodu ove godine tamo se nalazilo i do 2000 ljudi. Danas kažu da ih se nalazi oko 400, da je dio izmještao neke druge prihvatne centre, a da jedan broj se zaista nalazi u teškoj situaciji. Ono sve čemu smo mi radili i pokušavali, što nama je rečeno, jeste da Bira u koji je uložen ogroman novac treba da bude taj centar koji će ova 4 mjeseca prihvatiti te ljude pod punom kontrolom kretanja tih migranata da ne bi ugrožavali normalan život u Bihaću, a da se nakon isteka 4 mjeseca i završetka ovog prihvatnog centra u Lipi ti se ljudi izbjeglice, migranti vrati u taj prihvatni centar. Ministar Cikotić ima tešku, nezahvalnu situaciju koordinacije sa različitim nivoima vlasti, sa svim onim što je potrebno sa međunarodnom zajednicom. Sve ono što je od savjeta ministara tražilo i finansijski, i bilo kakvim odluka savjet ministara u ovom trenutku uradio, ali je definitivno da je problem migrantske krize će trajati još duži vremenski period kako sad stvari stoje. Ono što je sasvim sigurno da je u Bosni i Hercegovini preveliki broj migranata u odnosu na veličinu naše zemlje i na broj stanovnika koji imamo. Spomenuli ste migrantski kamp Lipa koji je raspušten. Ministar Cikotić izjavio kako će tražiti od vijeća ministara 5 miliona maraka za dodatni kamp na tom dijelu sačinjen od kontejnera. Jeste li vi službeno primili njegov zahtjev? Pa naravno, mi redovno komuniciramo.
Mi smo danas i o tome razgovarali. Ne postoje potreba za novce da bi se izgradio prihvatni centar u Lipi. Ta sredstva je obezbedila međunarodna zajednica. Iz tih sredstava bit će izgrađen taj privremeni prihvatni centar za migrante u Lipi. Postoji još jedna odluka jedne zemlje iz Europske unije da će finansirati još jedan privremeni prihvatni centar koji bi mogao da prihvati 1000 migranata, kompletna finansijska sredstva. Ono što smo mi danas dogovorili sa ministrom Cikutićem, sa mojim zamjenicima, jeste da će savjet ministara po potrebi odobravati potrebna financijska sredstva Ministarstvu bezbjednosti, bez obzira da li su tu neki uslovi života migranata, da li su transport ili tome slično, ali da u ovom trenutku ne postoji potrebna, prioritetno potrebna sredstva izdvajanja za smještaj migranata. Dakle, imat ćemo ponovno migrantski kamp na Lipi. Da, savjet ministara na prethodnoj sjednici donio odluku da se izgradi privremeni prihvatni centar Lipa kontejnerskog tipa, što znači da se tu može boraviti u zimskom periodu za 1500 ljudi. I to je odluka, ali je potrebno da neko vrijeme, 3 do 4 mjeseca, možda i manje, da nije zimski period, bilo bi manje potrebno vremena da se taj kompletan centar izgradi. Građani regije i Europske unije se uveliko, znamo, u svijetu vakcinišu. Kada će Bosna i Hercegovina odabrati vakcinu i kada će na kraju krajeva građani moći dobiti? Bosna i Hercegovina će birati sve vakcine koje budu odobrene, bez obzira i kako budu dospijevale. Pobrinut ćemo se da građani Bosne i Hercegovine dobiju dovoljan broj vakcina za sve one koje smatramo da dobiju besplatno, za sve one za koje se procjeni da oni pripadaju onim grupama koje trebaju da budu zaštićene. Mi smo cijeli proces pandemije, od obezbeđenja sanitetskog materijala, lijekova, do vakcine, vodili zajedno sa Europskom komisijom, jer je sasvim sigurno da Europska komisija, s obzirom na svoju ekonomsku snagu, na broj stanovnika, može to mnogo bolje i mnogo efikasnije da nabavi. Naša je bila procjena, naša su bila očekivanja da kroz sistem COVAX-a obezbijedimo vakcine. 20% građana dobije vakcine do kraja prvog kvartala 2021. godine. I to će biti period kada će svim zemljama u Europskoj uniji određen broj građana već primiti vakcine. Hvala vam lijepo što ste govorili za ovaj kanal. Hvala vama.